Da se. A i da i ja vidim da čitam ovu svoju skriptu, bilo bi praktično. Za mlade u Bosni i Hercegovini palimo svjetlo. Uvaženi gosti, naši dragi studenti, dobrodošli na prvi infodan in projekta namijenjenog upravo vama, mladima u Bosni i Hercegovini. Evropska unija već drugu godinu za redom pomaže mladima da se uključe u ovaj famozni reformski proces, da zajedno na neki način poguramo ovaj voz za Evropu. Studenti koji su učestvovali prošle godine u ovom projektu danas su ovdje sa nama, tako da vas pozivam da i tokom diskusije pokušate od njih prepisati neke interesantne ideje. Oni su naime u svojim projektima dali ideje kako da se mladi nose sa nekim od izazova sa kojima se danas uočavaju, bilo da je to oblast obrazovanja, zapošljavanja ili poduzetništva. Da ja sam ne bi držala jednu prezentaciju 45 minuta koju znam da svi obožavate, ja ću predložiti da ipak pogledamo jedan kratki 5-minutni film koji će nam ukratko reći, odnosno pokazati kako su to studenti prošle godine uspješno implementirali svoje projekte. Tehnika, molim vas.